U današnjem izdanju ljetnog magazina Radio Televizije Tuzlanskog kantona između ostalog nudimo vam sljedeće sadržaje. Reporterska ekipa mobilnog studija danas se javlja uživo iz Živinica. O aktuelnim projektima u ovom gradu naš Zlatan Jovanović razgovarat će sa gradonačelnikom Samirom Kamenjakovićem. Razgovarat će i sa Elimirom Krivalićem, direktorom Bosanskog kulturnog centra Živinice, a Neira Brčaninović uljepšat će prvi dio javljanja svojom pjesmom. Ovog četvrtka gost u našem studiju je Lela Mehanović, pedagog iz Mešovite srednje škole u Živinicama, sa kojom ćemo razgovarati o pripremi učenika i nastavnika za početak nove školske godine u nešto drugačijim uvjetima. U matičnom studiju ćemo razgovarati sa Jasminom Goveljić-Dević, direktoricom edukacijskog centra Nahla, o aktualnom konkursu i projektu za nezaposlene žene, a da ona programira. Zlatan Jovanović razgovarat će sa upravom košarkaškog kluba Spartan s Zlatanom Kamberovićem i Mirzom Memićem. Jedan od gostiju u današnjem izdanju ljetnog magazina je Muris Šljivić, član hora Bir Bošnjak. Tu je još mnogo zanimljivih sadržaja, stoga vas pozivamo da naredna dva sata provedete sa nama u društvu. Hvala vam na povjerenju.